Cijeni gledalci, pratite Federaciju danas. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je na vanrednoj sjednici donijelo odluku o imenovanju Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Više informacija ima kolegica Merima Beširović. Merima, ova informacija sada je i zvanično potvrđena iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tako je, informacije su zvanične. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine imenovalo je Zorana Tegeltija, inače kadar SNSD-a, za mandatara vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Ta odluka je uslijedila na današnjoj posebnoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, no prije te odluke članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine donijeli su odluku da dokument programa reformi Bosne i Hercegovine se dostavi u središte NATO-a u Brisel. Ova odluka uslijedila je, odnosno ovaj dokument će po nalogu predsjedništva Bosne i Hercegovine, u ime Bosne i Hercegovine, dostaviti stalna misija Bosne i Hercegovine pri NATO u Briselu, to dan nakon što predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine potvrdi imenovanje Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine, novi saziv vijeća ministara. Ono što smo mogli čuti danas, kažu da je ovo kompromis kojim će biti odblokiran i nastavljen put ka NATO i time će biti završen proces uspostave vlasti. Upravo novo smo čekali 13 mjeseci. Prethodnih godinu danas svjedočili smo brojnim pregovorima i sastancima stranaka, odnosno čelnika HDZ-a, SNSD-a i stranke demokratske akcije, no ono što je zanimljivo da ova današnje odluke nisu donesene nakon sastanka tih stranaka, nego nakon sastanka članova predsjedništva Bosne i Hercegovine sa ambasadorima Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Italije, Velike Britanije, Njemačke i sa šefom delegacije Evropske unije. Tako da možemo reći da je ovo moguće bio jedan međunarodni pritisak da se napokon otkoči proces formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini, da napokon Bosna i Hercegovina krene naprijed. Ključni problem u prethodnih godinu dana je bio ANP, naročito za Milorada Dodika, no danas nismo dobili nakon ovog sastanka stav Milorada Dodika o tome. Kažu da će se upravo kroz program reformi riješiti pitanje ANP-a, no kao što rekao, Milorad Dodik je odmah nakon sastanka otputovao u Beograd u posjetu predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. S druge strane, ključno pitanje, ono pitanje koje se danas postavlja jeste ko je popustio u ovom kompromisu. Šefik Džaferović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda, kaže da nakon ove odluke nema ni pobjednika ni gubitnika. Ovo je pobjeda za Bosnu i Hercegovinu. Pa evo, da čujemo izjavu. Ja sam od onih kojeg interesira suština. I neću dati ni jednu izjavu kojom ću da otežam političku situaciju i da pogoršam klimu unutar, političku klimu unutar Bosne i Hercegovine. Mislim da je sasvim dovoljno kada u ovom trenutku kažem da je taj dokument prihvatljiv NATO savezu, da on omogućava nastavak našeg odnosa i saradnje sa NATO savezom, i da je on na tragu principa vladavine prava, odnosno da poštuje sve do sada donešene odluke. No, upravo je to ključno šta je suština. I dalje je nejasno šta je suština današnjih odluka i šta to znači konkretno za ANP, odnosno godišnji nacionalni plan. Stav predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića iz reda hrvatskog naroda nismo dobili, pred kamere nije htio, samo je potvrdio da su ove odluke usvojene. Isto tako, kao što rekao, Milorad Dodik se zvanično nije oglasio nigdje, ali smo čuli, odnosno vidjeli u saopštenju SNSD-a da kažu da ovo znači pobjedu za Republiku Srpsku i da ovaj dokument, program reformi, ne znači aktivaciju mapa, odnosno put u NATO, nego samo nastavak saradnje sa NATO. I kao što rekoše da je ovo za njih pobjeda za Republiku Srpsku, no mogli smo čuti očekivane brojne reakcije iz opozicija, iz entiteta Republika Srpske na račun Milorada Dodika kao izdajnika. Toliko za ovo javljanje. Merima, hvala ti na ovim detaljima. Upravo tako i u nastavku o reakcijama na odluku predsjedništva o mandataru za vijeće ministara brzo su stigle reakcije političara iz Republike Srpske. Ovakav Dodikov potez smatraju prodajom RS-a. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović je kazao da je Dodik ovim pogazio Narodnu skupštinu RS-a, posebno kada se hvalio rezolucijom o zaštiti ustavnog poretka i proglašenju vojne neutralnosti. Poručio je da je on čovjek izuzetno opasnih namjera, samo ne branilac interesa Republike Srpske. Sličan stav i iz SDS-a.
Ono što nije dobro to je da to imenovanje ide kroz AMP, jer bez obzira kako se ovaj dokument zvao, potpuno jasno da je Milorad Dodik kapitulirao i da je usvajanjem ovog dokumenta, bez obzira na njegovu veličinu, sadržaj i naziv, u suštini on znači aktivaciju MAP-a. I Komšić, i Zedbegović, i Džaferović danas su rekli da to podrazumijeva aktivaciju MAP-a. Pripadnici Federalne uprave policije obavili su pretrese na nekoliko lokacija u Ljubuškom i Poslušju, a pripadnici MUP-a TK u firmi Gikil u Lukavcu. Detalje akcija donosi kolegica Mirela Čanović. Mirela, u akcijama je uhapšeno nekoliko osoba. Da, Adnana, naime, istraga za organizirani kriminal u Gikilu je nakon hapšenja predsjednika nadzornog odbora Pramoda Mitala i njegovih prvih saradnika nastavljena, bez obzira na njihovo puštanje na slobodu uz jemstvo. Rezultat proširenja istrage je današnje hapšenje Ivane Bunoze i Mate Pavkovića, članova nadzornog odbora Gikila, sekretara društva Erne Mehmedović i Ivana Vukšića, koji je, kako je federalna televizija već ranije objavila u magazinu Mreža, nezakonito imenovani punomoćnik firme GSHL, koja je suvlasnik Gikila. Ivana Bunoza, Mate Pavković, Erna Mehmedović i Ivan Vukšić osumnjičeni su kao članovi kriminalne grupe koju je organizirao bivši predsjednik nadzornog odbora Gikila Pramod Mital, i to za krivična djela, organizirani kriminal i zloupotreba položaja i ovlaštenja. Iako su znali da je nad firmom GSHL otvoren likvidacioni postupak i da je postavljen stalni likvidator koji jedino može zastupati GSHL, nezakonito su sazvali skupštinu društva, imenovali nadzorni odbor i donosili nezakonite odluke po nalogu Pramoda Mitala, i sve to uprkos mjeri općinskog suda da se obustave i izvršenja i odluke koje su donesene na Skupštini 23. septembra. Ta mjera je danas na snazi, a ovo tužilaštvo je nakon uvida o prikupljene dokaze, čemu smo također davali informacije u prethodnom periodu, zaključilo da postoje osnove sumnje da su ova lica zajedno sa Pramod Mitalom učestvala u organizaciji i provođenju takve nelegalne skupštine. No za Ivana Vukšića, punomoćnika firme GSHL koja je suvlasnik Gikila, u tome nije bilo ništa sporno. Zakonski je čisto i ne treba dovoditi upitno, uopće upit o legalitet skupštine. Danas je potvrđeno i da je istragom za organizirani kriminal u Gikilu obuhvaćena još jedna osoba. Kao član organizovane grupe ili grupe za organizovani kriminal Pramod Mitala, osumnjičena i njegova kćerka Šesti Mital. Protiv nje i ovoj situaciji ne možemo, naravno, ništa nije dostupna organima gonjenja na području Bosne i Hercegovine. U sindikatu Gikila ističu da su na određene neregularnosti u ovoj kompaniji upozoravali i ranije, ali da niko ništa nije poduzimao. Mi danas nemamo skupštine, nemamo nadzornog odbora, moraju se potpisivati ugovori godišnji, dvogodišnji, koji iznose milionske vrijednosti i ne znamo kako potpisati. Podsjećamo, istraga je ranije otvorena protiv više odgovornih osoba u menadžmentu ili nadzornim odborima Gikila u periodu od 2003. godine do danas, a koje se sumnjiče za organizirani kriminal, neispunjavanje ugovornih obaveza GSHL-a prema Gikilu u višemilijonskom iznosu, te za nezakonito izvlačenje novca iz Gikila u iznosu od oko 21 milion konvertibilnih maraka. A vlada Tuzlanskog kantona je danas donijela odluku o dodjeli koncesije rudnicima Kreka u Tuzli za eksploataciju uglja. Međutim, ugovor neće biti potpisan sve dok rudnici ne osiguraju bankovnu garanciju. 10 mjeseci nakon isteka ugovora, rudnici Kreka bi ponovo mogli dobiti koncesiju za iskopavanje uglja, ali samo ako obezbijede bankovnu garanciju. Sad čekamo potez rudnika Kreka, kad je u pitanju zakon o koncesijama, rudnik Kreka bi morao da ispoštuje i da pribavi bankovnu garanciju da bi došlo do potpisivanja ugovora o pomenutim koncesijama. A bez novog ugovora o koncesiji, rudnici Kreka, prema riječima resornog ministra, nezakonito iskopavaju ugalj u ovoj godini. Oni su po mom mišljenju i po mišljenju Ministarstva privrede kao i vlade Tuzlanskog kantona crpili rudu na nezakonit način. Vlada najavljuje potpisivanje aneksa na prethodni ugovor da bi evidentirala ovogodišnje obaveze rudnika Kreka za koncesiju. Ja očekujem da će to imati efekta, jer oni ne mogu, mi fakturišemo naše obaveze prema vladi, a ne možemo nikome plaćati, ne možemo plaćati, nemamo osnove, nemamo nikakve fakture, nemamo ugovora.
Sličan problem ima i rudnik Đuđevik, kojim koncesijski ugovor traje do kraja ove godine. Za novi ugovor će također morati dobiti bankovnu garanciju. Dugovanja rudnika Kreka za koncesije su 10,8 miliona, a rudnika Đuđevik oko 450 hiljada maraka. Podsjećamo, rudnici Kreka ne mogu da dobiju bankovnu garanciju zbog akumuliranog gubitka koji je veći od 400 miliona maraka i konstantnih blokada računa. Zbog kašnjenja oktobarske plate, rudari rudnika Kreka su za 26. novembar najavili generalni štrajk. Adnana, toliko u današnjem javljanju iz Tuzle. Doviđenja. Mirela, hvala i doviđenja. Njemačka je spremna pomoći Bosni i Hercegovini u stvaranju humanijih uslova za smještaj migranata i smanjenju broja priliva migranata. Potvrdili su to njemački ministri i delegacija koja boravi u Bosni i Hercegovini. Održali su sastanak sa članovima predsjedništva BiH i poručili namjera njemačke vlade je pružanje intenzivnije podrške BiH u borbi protiv migrantske krize. U zamjenu traže prihvatanje odgovornosti i pronalazak zajedničkog rješenja oba entiteta. BiH je bitan partner Njemačkoj. Poruka koja nam je prenijeta dolazi od njemačke vlade i kancelarke Angele Merkel. Ispostavit će se baš u vrijeme migrantske krize. Razlog je taj što je naša zemlja pogodan teren za eskalaciju ove krize koja traje već godinama. Zato Njemačka želi ponuditi rješenje, ali naišla je na prvu prepreku zvanu Milorad Dodik. Poznato je da on ne da saglasnost za otvaranje migrantskih kampova na području RS-a, a Njemci upravo na tome insistiraju. Mi se u stvari nadamo da će u predsjedništvu doći do usaglašavanja stavova, posebno mislim tu na saradnju Evropske unije i Frontexa. Čekamo da dođe do zajedničkog rješavanja i dogovora kako bismo mi mogli dati podršku, a mi tražimo podršku i saglasnost gospodina Dodika iz Republike Srpske. A to bi značilo širenje i otvaranje kampova na području BiH, vjerovatno i veći priliv migranata. Njemačka je jasno poručila, rješenje za migrante nije Evropska unija. Da li je onda BiH? Kapacitete, novca, a očigledno ni želje za rješenje ovog problema nemamo. Zato Njemačka nudi sve, osim prihvatanja migranata. Kažu, pomoći će i dati opremu, tehničku pomoć i kadar. Pomoći će i graničnoj policiji BiH u osiguranju državne granice, kao i 10 infracrvenih kamera. Ponudili smo pomoć Njemačke civilne zaštite koja je pri Njemačkom savezu i može biti od pomoći i pružati podršku u formiranju i uspostavi novih lokacija, kampova, odnosno alternativnih smještaja za migrante. Iskreno se nadam da ove lokacije o kojima se trenutno razmišlja za smještaj migranata neće biti zaustavljene, da neće biti remećenja u vezi sa pitanjem vlasništva kako bi se što prije mogli otvoriti izbjeglički centri i kako bi mi mogli pružiti konkretnu pomoć. Ohrabruje ih što vlasti razmišljaju o zatvaranju kampa Vučijak i alternativnim humanijim lokacijama. Iako znaju da BiH nije mjesto za okončanje migrantske krize, jasno su poručili. Njemačka štiti svoje granice od ulazaka krijumčara ili kriminalaca. U toku je Skupština kantona Sarajevo na kojoj zastupnici razmatraju nacrt budžeta za 2020. godinu i koji bi trebao da iznosi 971 milion i 375 hiljada maraka. U odnosu na prošlogodišnje izmjene i dopune, budžet za narednu godinu manje je za skoro 8%. Prema riječima zastupnika, najveći dio budžeta odnosi se na plate koje nastoje i da povećaju, ali i da je dobar dio izdvojen za Ministarstvo saobraćaja. Predviđeni nacrt budžeta podrazumijeva i mnoga zaduženja što opozicija ne podržava jer ona tvrde kanton zadužuju za 300 miliona maraka. Vlast ipak smatra da je budžet kao takav prije svega socijalni, sanacioni i razvojni. Budžetske rezerve u Bosni i Hercegovini se u posljednjih 5 godina troše nepravilno i netransparentno, poručeno iz Centra za istraživačko novinarstvo. Manjkava ističu zakonska regulativa ove oblasti. 184 miliona maraka su od 2014. do oktobra 2019. godine vlade, ministri, premijeri i predsjednici potrošili iz budžetskih rezervi. Pozivajući se na diskreciono pravo, čak 6,8 miliona su podijelili članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, njihovi zamjenici i ministri financija.
Zakonski okvir koji reguliše ovu oblast je poprilično širok, nejasan, nedefinisan, bez jasnih procedura na koji način neko može da dostavi zahtjev, na koji način se on analizira, odobrava. Tako je pomenuti iznos utrošen između ostalog na aktivnosti političkih stranaka, promociju pjevača, izbor za Miss Bosne i Hercegovine, hranu i alkoholna pića, kao i takmičenja u pečenju jagnjeti. Građani sami znaju da se budžetske rezerve koriste za općinske izbore. Znači, od godine prije ostave nepotrošenu rezervu u tekućoj godini, onda uzmu još avans od sljedeće godine. Sankcije praktično ne postoje. Preporuke dajemo subjektima revizije koga mi revidiramo da njihovi rukovodici u skladu sa svojim nadležnostima i ovlaštenjima preduzimaju mjere disciplinske postupke ili eventualno druge mjere protiv zaposlenika ili šefova službi koji nisu proveli određene odluke ili su zloupotrijebili svoje ovlaštenja. Podsjećamo, budžetska rezerva je strogo namjenska kategorija u budžetu sa pravilima trošenja za određena interventna djelovanja izvršne i zakonodavne vlasti poput hitnih slučajeva kao što su prirodne katastrofe. Evropski sud za ljudska prava u Strasburu odbio je tužbu BH Štediša protiv Slovenije i Bosne i Hercegovine za nadoknadu novca iz štednje u bivšoj Ljubljanskoj banci. Tim činom oko 7000 BH Štediša je trajno ostalo bez svog novca. Radi se o sumi od oko 30 miliona eura sa kamatama na osnovu štednje u Ljubljanskoj banci prije rata, koje je Slovenija odbila isplatiti. Obrazloženje suda je bilo kratko, a to je da apelanti nisu iscrpili sve pravne lijekove, a prije svega nisu se obratili sudovima u Sloveniji. Predsjednica Udruženja štediša u BiH Mila Omer-Softić je kazala da BiH štediše nisu imale novca da angažuju slovenačke advokate u tom postupku. Ispred sjedišta vlade Zeničko-Dobojskog kantona danas mirni protesti. Nezadovoljni su aplikanti zbog nepoštivanja sudske presude iz Strasbura, koja se odnosi na isplatu novčanih sredstava po tužbama za 166 osoba. Vlada pokušava, poštujući sudske presude domaćih i stranih sudova, uz akcioni plan na 22 godine isplatiti oko 3200 tužilaca iz Zeničko-Dobojskog kantona zbog kršenja prava iz kolektivnih ugovora. 166 aplikanata od ukupno oko 3200 iz Zeničko-Dobojskog kantona koji su tužili vladu zbog kršenja prava iz kolektivnih ugovora imaju presudu Međunarodnog suda iz Strasbura. Sud u Strasburu je vladu Zeničko-Dobojskog kantona još u jesen prošle godine obavijestio o iznosu tih sredstava i taj iznos sredstava u FENG je planiran u budžetu za ovu godinu. Kompletna procedura je provedena i ta presuda je trebala da bude, znači ta sredstva trebala da bude na računu naših aplikanata, nas aplikanata negdje do 15. maja. Kad smo kretali u ovaj proces prije 16 godina, ako se sjećate, kad smo bili u štrajku, natjerani smo sudskom presudom da prekinemo štrajk. I onda smo se odlučili da na isti način odgovorimo vladi, da tužbama za neisplaćene plaće, da natjeramo vladu da poštuje dignitet prosvjetnog radnika. Vlasti su prethodnih godina, primjenjujući zakon o izvršnom postupku u Federaciji Bosne i Hercegovine koji ograničava prinudne naplate, štitili budžet i isplaćivali simbolična sredstva. Poštujući odluku suda u narednim godinama, planiran je budžet za izvršenje presuda u iznosu od 13 miliona, umjesto do sadašnjih 1.600.000. Bez obzira na to što jedna grupa ima presudu iz Strasbura i ostali tužioci također čekaju tu presudu, odnosno izvršenje prema presudi domaćih sudova, vlada Zeničko-Dobojskog kantona prilikom isplate mora voditi računa da ne bi došlo do diskriminacije. Ustavni sud je donio jednu presudu, pojedinačnu presudu gdje on je naveo da nije cilj te pojedinačne presude da diskriminira bilo koga, a bilo koja isplata mimo onoga redoslijeda koji je utvrđen kod ASA banke je na neki način kršenje zakona o izvršnom postupku gdje je tamo točno utvrđeno po redoslijedu. U narednom periodu vlada Zeničko-Dobojskog kantona će pripremiti takozvane prijateljske nagodbe po uzoru kako je to urađeno na nivou federacije. Međutim, još se utvrđuje tačan tekst javnog poziva s ciljem korektnog rješavanja problema. Podsjećamo, zbog kršenja prava iz kolektivnih ugovora, dug Zeničko-Dobojskog kantona je zbog neredovne isplate narastao sa 155 miliona maraka na oko 300 miliona sa zateznim kamatama. Denis Majlović, otac maloljetne djevojčice koja se trenutno liječi u Turskoj, obratio se javnosti nakon što je jučer disciplina za zdravlje djeteta Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu poslala pismo direktorici Ksusa Sebi Izetbegović
o toku liječenja djevojčice u ovoj zdravstvenoj ustanovi. U pismu direktori kažu da je prevashodno trebalo biti utvrđeno koju dijagnozu djevojčica zapravo ima prije no što dobije lijekove po dijagnozi iz Turske, kojih na KCUS-u nema. Smajlović kaže da su na KCUS-u prekršili povjerljivost podataka liječenja njegovog djeteta i da advokatski tim razmišlja da pokrene tužbu protiv kliničkog centra. Članovi udruženja žrtava i svjedoka genocida održali su mirno okupljanje pred ambasadom Švedske u Sarajevu povodom odluke Komiteta Kraljevske Švedske akademije nauka da Nobelovu nagradu za književnost dodijeli Peteru Hankdeu. Ističu da nisu zadovoljni odgovorom Komiteta za Nobelovu nagradu na pismo koje su mu uputili. Najavili su da će sljedeće okupljanje održati upravo na dan dodjele Nobelove nagrade u Švedskoj, te da neće šutjeti na nepravdu koju trpe 24 godine. Mi nastavljamo dalje, znači pismo koje smo jučer dobili nije onako kako mi očekujemo. Mi očekujemo da se stopira, odnosno oduzme nagrada. I nastavit ćemo dalje sa tom borbom. Evo, mi ćemo tri organizacije biti 10. kad se bude dodjeljivala nagrada, pa ćemo zamoliti taj komitet da dodijeli iduće godine nagradu Karadžiću, Mlaču, Miloševiću. Onda će potpuno ispuniti želju zločinaca, ispuniti želju negatora genocida, ispuniti želju oni koji su počinili genocid. Poduzetnice širom Federacije BiH dobit će priliku za pokretanje projekata zahvaljujući sredstvima iz FIGAP 2 programa koje finansira Švedska, a podržava federalna vlada. Ugovor o dodjeli sredstava u iznosu od oko 50.000 maraka u Sarajevu su potpisale direktorica Gender centra Federacije Ana Vuković i predsjednica Udruženja poslovnih žena u BiH Aida Zučević. Ključna stvar za žene koje žele da se bave privatnim biznisom je upornost, ali prvi korak je ideja. Adisa Binaka je uspješno realizovala svoju. Umijeće u upravljanju poslastica sada može pokazati u sobstvenoj slastičarnici. Godinu dana radim na ovom projektu gdje su mi žene iz udruženja poduzetništva pomogle da svoju ideju, svoju ljubav, svoj zanat, ono što ja volim, znači provedem u neki biznis. Da bi što lakše pokrenule svoje aktivnosti u biznisu, preduzetnicama se osim novčane podrške nudi mnogo više. Mi ćemo kroz ovaj projekat u ovih 6 općina da nastavimo da ih educiramo, da im pomažemo, da im budemo supor, da ih informišemo, da je objavljen neki projekat, a u suradnji sa lokalnom zajednicom i da im pomognemo da apliciraju na te projekte. Napredak je ostvaren prije svega na izboru i obrazovanosti žena, zatim pojačan interes žena za uključivanje u poduzetništvo, a to sve opet ima za posljedicu zaista smanjivanje jaza između žena poduzetnica i muškaraca poduzetnika. Krajnji rezultat je izrada sistemskog rješenja za ubrzani razvoj ženskog preduzetništva kroz stručnu podršku i obrazovanje. Sve ovo doprinosi realizaciji akcionog plana za razvoj preduzetništva u Federaciji. Povodom obilježavanja 14. godišnjice Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, danas je na Trgu slobode u Tuzli održana prezentacija operativnih sposobnosti. Građanima su predstavljeni vojni orkestar, vojna policija, timovi za naoružanje, ali i oprema koja je u upotrebi. Red, rad, stabilnost i disciplina. Osobine su koje posjeduju pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Vojni poziv za njih predstavlja način života, a svoje obaveze rame uz rame obavljaju i muškarci i žene. Uvijek me je to privlačilo jer sam i kao dijete sama bila više naklonjena muškoj strani. Tako da kad sam srednju školu upisivala, znala sam da ću se baviti samo ovim poslom. Ovaj posao donosi mnoštvo izazova koji zahtijevaju spremnost i posvećenost, što pripadnici Oružanih snaga dokazuju svakog dana. Iako nemaju svu opremu koja im je potrebna, svoj posao rade srcem. Vojska nikad nije dovoljno opremljena i nikad nema dovoljno onoga što im treba i što bi željeli da imaju za što bolje izvršenje svoga zadatka i svoje misije. Međutim, entuzijazam, profesionalizam naših pripadnika i opredjeljenost za podršku i pomoć građanima Bosne i Hercegovine nadoknadi sve ono što nam nedostaje. Mi smo odlučili kao vojska da izađemo
licem prema vama, ne da pravimo dan samo otvorenih vrata na ove malo veće događaje. Danas ovdje među vama nalazi se samo jedan dio naših snaga gdje možemo da prikažemo ono što svakodnevno radimo. Nositelj današnje prezentacije operativnih sposobnosti bila je 5. pješadijska brigada Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a najveći interes za aktivnosti vojnika iskazali su srednjoškolci. A uoči Dana Oružanih snaga BiH vojarna Ante Bruno Bušić u Livnu danas je upriličila Dan otvorenih vrata. Tom prigodom su se u krugu vojarne uz učenike dviju osnovnih škola koje već godinama sarađuju s pripadnicima Oružanih snaga našli i učenici iz završnih razreda srednje strukovne škole. Dan otvorenih vrata prigoda je za približavanje rada pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine lokalnoj zajednici, pokazati da su njezin dio, a i upoznati ih s dijelom naoružanja i opreme kojom raspolažu. Budući da Oružane snage trebaju nove pripadnike, nove vojnike, ovoga puta ciljano su pozvali učenike završnih razreda srednjih škola. Kako bi se oni upoznali sa životom i radom vojnika i kako bi oni eventualno odabrali svoje buduće zanimanje, a to je da budu pripadnici Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Pa bilo mi je zanimljivo, volio bi se vidjeti u toj profesiji, samo još uvijek ne znam, nisam siguran, ali zanimljiva je profesija. Sviđaju mi se puške, ove pištolje, voljela bi da su me pustili da mi daju jedan metak, da i ja opucam, ali nisu i opet mislim da ja nisam spremna za ovakav režim. Pripadnici prve pješačke bojne imaju odličnu suradnju sa lokalnom zajednicom. Međusobno se pomažu i kada je riječ o čišćenju snijega, gašenju požara, ali i radovima na obnovi škola. O infrastrukturi jajca u nastavku će kolegica Sanjala Sojterić. Vijećnici općinskog vijeća Jajce podržali su odluku o kreditnom zaduženju općine od gotovo 18,5 miliona maraka. Povoljna kreditna sredstva tek treba osigurati, a njima bi se u sanaciju lokalnih puteva i gradskih ulica izgradio i most na Plivi. Negiraju da su lokalni izbori motiv za ovu odluku. Prijedlog za kreditno zaduženje za saniranje putne infrastrukture dobio je bezrezervnu podršku vijećnika. Odluci je prethodila procjena stanja i potrebnih finansijskih sredstava od nadležne općinske službe koja je taksativno pobrojala pravce i lokacije za koja bi sredstva bila utrošena. Treba naglasiti da osim što su lokalni putevi u naseljenim mjestima izvan centra, predviđena je i rekonstrukcija nekoliko ulica u gradu i izgradnja jednog mosta na Plivi. Iako se tek kreće u pregovore za osiguranje povoljnog kreditnog aranžmana, općina Jajce sa nešto više od 10 miliona stabilnog godišnjeg budžeta ima dobar bonitet. Na području jedne od mjesnih zajednica sa gotovo 400 domaćinstava raduju se realizaciji ovog za njih velikog projekta. Prvi čovjek općine negira vezu odluke o kreditu i lokalnih izbora. Kakav nam je trend dešavanja da je jedan dio kuća zaključan od Božića do Božića ili od Bajrama do Bajrama, ali ih se ne odričujemo, računamo da će oni tu nekad biti i putevi nam trebaju. Motiv apsolutno nisu lokalni izbori, niti to priprema. Mi, ukoliko evo i dobijemo relativno brzo odobri nam se kredit, mi nećemo puno toga moći uraditi za lokalne izbore. Prve razgovore o ovoj temi imat će, kažu, s Razvojnom bankom, a vjeruju da im je mogućnost otplate od gotovo milion maraka kredita na godišnjem nivou najbolja preporuka. Da Bosna i Hercegovina ima potencijala za razvoj stočarstva, potvrđuje primjer iz Bugojna. Naime, mladi bugojanski veterinari uspjeli su oplemeniti i na ovo područje u govedarsku djelatnost dovesti belgijsku pasminu. Tvrde, to može biti razvojna šansa naše zemlje u proizvodnji mesa. Ovu tele belgijske rase u vlasništvu porodice Čizmić ima tek 40 dana. Za samo 3 mjeseca, tvrdi struka, može dostići težinu i veću od 300 kg. Zahvaljujući entuzijazmu mladih bugojanskih veterinara, ova pasmina posljednjih godina popularna na svjetskom tržištu nedavno je stigla i na naše područje. Počeli smo u biti da oplemenjujemo pasminu na području Bugojna i kao što ste imali priliku zabilježiti na području mjesne zajednice Guvna, već imamo 3 generacije Belgian Blue. I nadamo se da ću sada zaživiti da oplemenimo govedarsku proizvodnju što se tiče aspekta proizvodnje goveđeg mesa.
Da se uzgoj ove pasmine visoke mliječnosti osim zbog mesa i itekako isplati, potvrđuju i prvi uzgajivači koji proizvodnju koju su najprije počeli za vlastite potrebe planiraju proširiti. Otporne na sve. I sigurno jedna pasmina koju bi svakome je preporučila da uzme belgijsku i za meso i za hranu, i uzgoj. Mušku telad kad ostane za meso, bolan, to se ugoji, to je nenormalno. Ova izrazito tovna pasmina sa količinom mesa iznad prosjeka visoke kvalitete sa malim udjelom masnoća dobra je prilika, tvrdi struka, za sve poljoprivredne proizvođače. To definitivno može biti razvojna šansa za sve naše proizvođače koji se odluče baviti proizvodnjom govedarskog mesa, jer je to posebna pasmina koja ima visoku produkciju mesa u odnosu na sve druge. Vlasnici tri generacije belgijskog goveda u naselju Guvna kažu da uzgoj ove rase donosi značajniju financijsku dobit, što može biti razlog za proširenje proizvodnje u našoj zemlji. Iz Travnika toliko. Lijep pozdrav. Hvala i našoj travničkoj ekipi. Doviđenja, Sanela. U Mostaru se u organizaciji Agromediteranskog fakulteta Univerziteta Džemal Bjedić razgovaralo o ulozi ove i sličnih visokoškolskih ustanova u izazovima u agraru. Studentima su stručnjaci nastojali i mimo nastavnog programa približiti značaj novih načina proizvodnje i pokušati ih uvjeriti da, uprkos lošem stanju u toj oblasti, posao ne traže van granica Bosne i Hercegovine. Poljoprivreda je, kažu stručnjaci, i više nego zahvalna oblast za uvođenje novih savremenih proizvodnih tehnologija. Zato fakulteti poput Agromediteranskog u Mostaru ili Poljoprivredno-prehrambenog u Sarajevu buduće agronome pripremaju za nove načine proizvodnje, ne samo teorijski, već i ogledno. Vi ako pogledate, vidjet ćete da smo već počeli sa montiranjem panela za iskorištavanje sunca kao za proizvodnje električne energije. U ovom jednom plasteniku mi postavljamo pogone za hidroponsku proizvodnju, drugi plastenik će biti u potpunosti automatiziran. No pripremiti studenta za budućnost i tržište rada nije lako, žali se struka. U BH Poljoprivredi se upozoravaju nove tehnologije primjenjuju u malom procentu. Nisu pritom financije farmera jedini problem, nego i uvriježeni stav da se agronome nema zbog čega cijeniti. Dok se ne promijeni filozofija ljudi u njihovim glavama, da jedan agronom nije motika i da nije to samo paradajz, neće biti bolje ni u ovoj državi. Zbog navedenog je, nažalost, kažu, na Mostarskom i Sarajevskom fakultetu sve više mladih koji po preuzimanju diplome iz poljoprivrednih nauka napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Za kraj prognoza vremena. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje oblačno vrijeme sa kišom. Intenzivnije padavine ponegdje u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. Jutarnja temperatura od 4 do 13, a dnevna od 7 do 16 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno vrijeme, moguća povremeno slaba kiša. U petak postepeno razvedravanje. Emisija je završena. Hvala za pažnju i doviđenja.